Poštovani gledalci televizije 5, Esselamu alaikum. Dobrodošli u još jedno izdanje u serijalu Kur'an novo čitanje. U ovom serijalu govorimo o određenim kuranskim ajetima koji su objavljeni našem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem i koji su pouka svima nama do sudnjeg dana. Sa nama u društvu je naš uvaženi magistar Elvedin Efendija Huseinbašić. Profesore, Esselamu alaikum i dobro nam došli. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Profesore, mi smo u prethodne 3 emisije govorili o suri Nedžm, kako su naši prevodioci preveli zvijezda blistava, tako kao zvijezda. Neiscrpan izvor svakako je ova sura, međutim mi ćemo pokušati naravno da predočimo našim gledalcima neke osnovne smjernice. Spomenuli ste jedna od posebnosti ove sure je da je Allah dželšanuhu dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem uputstvo da je prouči mušricima u Meki i ono što nismo znali svakako jeste da su svi mušrici koji su čuli tu suru pali odmah ničice na zemlju. Dakle, u ovoj suri se spominje i prva seđda koju učimo kada učimo Kur'an. Koje su to još poruke i pouke ove sure? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Naravno, ambijent u kojem je objavljena ova sura, to je 4. na 5. godinu poslanstva, gdje je već čulo se za objavu i rasprave su počele po svim pitanjima važnim za objavu, za vjeru, a i za te ljude. Naravno, poslanstvo kao takvo ono ima za cilj da očisti čovjekovo srce od krivih ubjeđenja i pojasni mu prava, ispravna ubjeđenja u vezi sa gospodarom, u vezi sa gajbom, u vezi sa kaderom, u vezi sa melecima, u vezi sa svim što čovjek ne vidi svojim očima i ne može dokučiti svojim čulima. Također ima za cilj da očisti čovjekova djela prema gospodaru. I ima za cilj da čovjeka očisti od ružnih djela prema ljudima. I tako dobijamo jedno biće koje je najavljeno melecima da će doći na ovu zemlju i da će na njoj živjeti iz pokoljenja u pokoljenje i biti neko ko će sprovoditi Allahove zakone i ono što on želi od čovjeka na ovoj zemlji. Kao posljednji Allahov poslanik i pečat svim vjerovjesnicima. Tako je. Nakon toga mušrici su naravno pružili otpor i ovdje je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme naređeno, i to je prvi put, da prouči ovu suru mušricima. Naravno, neki učenjaci navode da je povod u stvari, direktan povod ove objave, ove sure, bilo što su optužili poslanika da izmišlja Kur'an. I zato je sura i počela s potvrdom da je to objava od Allaha dželešanu preko meleka Džebraila. Pa opisan je melek Džebrail, kako se približava, kako ide objava, šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio, koliko puta je vidio Džebraila. Nakon tog uvoda spominju se ti njihovi lažni bogovi ili boginje, preciznije rečeno, jer oni su te svoje bogove nazvali po ženskim imenima, kao da su obožavali boginje, a ženskim imenima su nazvali i meleke. Sva ta ubjeđenja o njihovim lažnim božanstvima, prvo je početo sa tevhidom i širkom koji je osnova poziva poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer naš poslanik je 13 godina proveo u Mekki govoreći upravo o tevhidu i ubjeđenjima tim krivim koje je našao kod svog naroda u Mekki. Drugo krivo ubjeđenje bilo je što su rekli da su meleci Allahove kćeri i nazvali su, odnosno svrstali su meleke u ženski rod, bez ikakva dokaza i bez ikakva povoda za to. Čisto onako po svom nahođenju. I zato su na kraju te priče kritikovani zašto pričaju, povode se za svojim strastima, povode se za svojim očevima koji nisu imali nikakva dokaza za to. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى. A već im je došla od gospodara njihovog uputa. Kažu neki mufesiri, ovdje je Allah dželešanu izabrao od gospodara. Kao da u njihovom tom ustrajavanju u širku, u tim njihovim zabludama, nije samo u pitanju neznanje, nego tu je sad uključio se i određeni inat i nepokornost gospodaru i stvoritelju. I tu smo stali, objasnili smo kako čovjek treba svoja ubjeđenja
da zna odakle uzima i kako ih uzima i da mora postojati određeno kritičko razmišljanje u vezi sa tim, a ne da se zadovolji samo s tim što je čuo nešto od nekoga ili negdje i to prenosi i s tim živi, bez da se zainteresuje za pravu istinu u ovom životu. Nakon toga Allah dželešanu otvara novo pitanje sa mušricima, koje je prisutno i danas. Em lil insani ma temenna, felillahi l'ahiretu wal ula. Zar čovjek misli da će svijet i stvaranje ići po njegovim željama? Ne. Allahu pripada i ahiret i dunjalog. Šta je s ovim? Koji problem ovaj ajet rješava? Naime, Allah dželešanu ovim ajetom svim ljudima, lil insan, govori im i upozorava ih da stvaranje i objava i šerijat ne idu po vašim željama i neće pratiti vaše prohtjeve. Allah određuje šta će biti. I ovo pitanje proteže se cijelim Kur'anom, ahlul kitabijama. Allah dželešanu kaže lejse bi emanijikum wala bi emani ahlul kitab. Neće biti ni po vašim željama, ni po željama sljedbenika ranijih knjiga. Čak našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem rečeno je vrlo jasno posle bitke na Uhudu: lejse leke minel amri šej. Ti, Muhammede, ne možeš uticati na Allahovu odredbu. Ni jedan melek, ni jedan vjerovjesnik, ni jedan poslanik ne utiču na Allahov kader, na Allahovu odredbu, ni na sudbinsku, ni na šerijatsku. Walillah, i samo Allahu, to ajet znači. Samo i nikome drugome Allahu pripada i ahiret i dunjalog. Poznate primjer profesore u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je na ahiret preselio njegov sin Ibrahim, tada su ljudi koji su živjeli sa poslanikom alejhi selam došli i rekli desilo se pomračenje mjeseca, pa su rekli da je to zbog smrti Ibrahima alejhi selam, a on je rekao mjesec i sunce su dva Allahova znaka i oni se, dakle, te promjene se ne dešavaju zbog nečijeg smrti ili života. Dakle, još jedan od dokaza da Allah dželešanu naravno odlučuje o svemu. Sve. I na ahiretu i na dunjalku. Spomenuo je ahiret prije dunjaluka da bi sačuvao rimu ajeta od početka završavaju na a. El ula. Prvi. A s druge strane, ovaj dio kao nakon obraćanja mušicima direktno kao da se obraća vjernicima. Poput ove sure Eš-Šemsi u Duhaha. I ovdje se znači obraća vjernicima, a vjernicima je uvijek važniji ahiret od dunjaluka, pa je spomenuo ahiret prije. Ali ovo je pitanje jako važno. Današnji čovjek želi da on uzme ulogu Boga neuzubila u prirodi i u životu. Isto tako. Kao što su nekada bili faraoni ili tako, da, koji su se smatrali neuzubila da su... I oni žele da upravljaju, oni sada žele da određuju koliko stanovništva je dovoljno na zemlji, koliko stanovništva je previše na zemlji, koliko treba ovo, pa to su sve ljudske zablude kojima nema mjesta. Em lil insani ma temenna, zar čovjek kao biće misli da će kader i šerijat ići po njegovim željama? Ne može ići. I zbog toga je prvi temelj i princip koji su donijeli svi poslanici, pa i naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, predanost Allahu dželešanu. To u stvari u suštini riječ islam i znači. Islam u svom korijenskom značenju znači el istislamu lillah. Predanost Allahu. Da se predaš i kaderom i šerijatom. I na dunjaluku i na ahiretu. To je poruka ovog ajeta. I kad se to riješi, kad čovjek raščisti to pitanje sa sobom, onda mnoge posljedice koje mi trpimo danas, koji su trpjeli ljudi u to doba,
jednostavno će iščeznuti jer će stvari doći na svoje mjesto. U tom kontekstu je sljedeći ajet koji govori o melecima na nebesima i njihovom šefaatu za vjernike. Pa kaže uzvišeni Allah dželešanuhu: وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. A zaista je mnogo meleka na nebesima, ne samo na jednom, na svakom nebu postoje meleci tog neba. Jer stanište meleka prirodno su nebesa. A stanište ljudi i džina prirodno je zemlja. I svako nebo, 7 nebesa, svako je veće od drugog, ima svoje stanovnike, ima svoje kapije, ima svoje stražare. I vidjeli smo u suri El Buruđ da neki učenjaci to tumače El Buruđ, da su to stražarnice, gdje meleci svakog neba stoje i stražare na tom nebu, na kapijama tog neba. Naravno, ne možemo to shvatiti kao neko lebdeće stanje, ali tako to sasvim drugi neki svjetovi, prostori. Svijet koji mi sada ovim očima ne vidimo, ali on postoji. Jer naš vid je ovdje ograničen, naš sluh je ograničen i slično. Naša mogućnost da dođemo takvih svjetova su i zato imamo Kur'an i zato nam i nije dozvoljeno o tim stvarima koje ne vidimo, o tim stvorenjima i pojavama koje ne vidimo, da govorimo iz svoga hira. Kao što su mušnici u Mekke rekli, meleci su ženska bića. Nagađati, ili tako, pogađati, pokušavati. Isključivo mora biti drugo bazirano na objavi i nikako drugačije. La tugni šefa'atuhum šej'en. Njihovo zauzimanje, njihove dove od tih meleka na 7 nebesa neće je koristiti nimalo nikome, osim kada im Allah dozvoli da se zauzimaju s kim je zadovoljen. Ovaj ajet je došao da pojasni u stvari mušicima koji su nakon rasprave o njihovim božanstvima, odnosno boginjama koji su obožavali Lat, Menat, Uzza, rekli su, pa dobro, mi njih ne obožavamo, nego se putem njih približavamo Allahu. Oni se zauzimaju za nas kod Allaha. Njima kažemo naše potrebe, a oni to prenesu Allahu, a Allah usliša njima naše potrebe i tako dobijamo. To je bilo njihovo opravdanje za obožavanje tih božanstava. I to je u stvari uglavnom širk u ljudskom rodu. Posredništvo između sebe i Allaha dželešanu. Ovaj ajet kao da im kaže, ta vaša tvrdnja ne stoji zato što najčišća bića, plemenita bića, kao što su meleci koji su u stalnom ibadetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao, ne može staviti 4 prsta, a da na njemu nije melek koji je na ruku ili na seđdi. Ima meleka za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su stvoreni na dan kad su stvoreni na seđdi i ostaće na seđdi do sudnjega dana. I kad nastupi sudnji dan, podići će glavu i reći će, Gospodaru, neka si slavljen, nismo te dovoljno veličali koliko ti zaslužuješ. Ima meleka koji su stvoreni na ruku, na dan kad su stvoreni i ostaće na ruku do sudnjega dana. I kada nastupi sudnji dan, podići će glavu i reći će, neka si slavljen, Gospodaru, nismo te dovoljno veličali. Takva bića ne mogu se zauzimati kod Allaha prije njegove dozvole. Osim toga, moćna, jaka bića. I da bude Allah zadovoljen s tim za koga se zauzimaju. Spominje se profesor u vrijeme Luta, ali selam, tako, kada je melek svojim vrhom krila samo podigao kompletnu zemlju, uništio taj narod Luta. I to će nam doći u ovoj suri. Dakle, uz tu ogromnu snagu, evo, kao što ste naveli, ipak imaju mogućnost da se zauzimaju. Da. I to je, inače, iz ovog ajeta naši učenjaci su govorili o prirodi šefata kod Allaha dželešanu. I za našeg poslanika, i za šehide, i za svakog onog ko stekne pravo za šefat kod Allaha dželešanu. Kažu, svaki taj šefat uslovljen je sa ova 2 uslova. Da Allah dozvoli
tom koji se zauzima, i drugo da bude zadovoljan sa onim za koga tražiš to što želiš. To su dva uslova. I zato naši učenjaci kažu priroda šefata na sudnjem danu neće u stvari biti da neko traži, dolazi kod Allaha dželešanu, moli za nekoga ili traži se neka veza ili slično ko što je u ljudskom rodu danas. Ne. Nego priroda šefata na sudnjem danu je ta da se pokaže vrijednost šefadžije. Kad se naš poslanik alejhi salatu vesselam bude zauzimao za ljudski rod, taj veliki šefat, to je cilj da se pokaže vrijednost, mjesto i ugled poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad se recimo šehid bude zauzimao za 70 i nešto članova svoje porodice, taj šefat, priroda tog šefata je da se želi pokazati mjesto i ugled tog čovjeka koji je dao život za Allahovu vjeru. A Allah dželešanu može tim ljudima oprostiti i bez tog šefata i uvesti ih u džennet. Nego želi pokazati mjesto i ugled tih šefadžija koji uživaju kod Allaha dželešanu. I određene zasluge koje su stekli svojim životom na ovome svijetu i ponašanjem. I zato nama muslimanima nije dozvoljeno da tražimo šefat od poslanika direktno. Ne. Jer to on ne posjeduje. Mora čekati dozvolu. Nego molimo Allaha dželešanu da nam omogući šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato se i molim u dobama, ili tako, da budemo u hladu arša na sudnjem danu, zajedno s našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u blizini Hauda i tako dalje. Profesore, o ovim stvarima ćemo svakako nastaviti nakon kratke pauze. Inšallah. Poštovani gledalci, vi ostanite uz program Televizije 5. Ovo je serijal Kur'an novo čitanje. Govorimo o suri Nedžm. Naš gost je magistar Elvedin Efendija Huseinbašić. Brzo se vraćamo u program. Vraćamo se ponovo, poštovani gledalci, u serijal Kur'an novo čitanje. U ovoj emisiji govorimo o suri Nedžm. Sa nama u studiju magistar Elvedin Efendija Huseinbašić. Profesore, evo, u prvom dijelu emisije svakako ste spomenuli, kao i u prethodnim, kada smo govorili o suri Nedžm, o toj važnosti da vjerujemo Allaha dželešanuhu bez ikakvih posrednika. Koji su to još ajeti koji se spominju u ovoj suri? Nakon govora o posredništvu, i stavljajući za primjer meleke časne, da i oni nemaju pravo posredništva direktno, nego čekaju dozvolu i Allahovo zadovoljstvo sa onim za koga se zauzimaju. A onda ovi njihova božanstva, možeš misliti kakvo je njihovo stanje, oni nemaju pravo tu nikako. To je zauzimanje koje je negirano u Kur'anu i to je samo ono što oni misle da jest i što je po njihovim željama, ali ne može čovjek dobiti po svojoj želji. To je onaj prvi ajet koji govori o tome da ni šerijat ni kader ne idu po ljudskim željama, nego po Allahovoj odredbi. Ono što on odredi je istina i to je mjerodavno. Nakon toga, kada je već spomenuo meleke, uzvišeni Allah dželešanu spominje novi problem koji oni imaju u svojim ubjeđenjima, a to je da meleke nazivaju ženama. Pa kaže uzvišeni Allah dželešanu: Innal ladine la yu'minuna bil ahira. Oni koji ne vjeruju u ahiret, to su mušrici, jer jedan od njihovih glavnih problema bio je što nisu vjerovali u proživljenje. Vjerovali su da je život na ovome svijetu, majka rodi, zemlja proguta, tako su govorili, to im je bila uzrečica i ništa više. Innal ladine la yu'minuna bil ahire, la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha. Nazivaju meleke ženskim imenima. وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنَ عِلْمٍ. Oni o tome nemaju apsolutno nikakvog znanja. Nijedan raniji poslanik, vjerovjesnik, oni se pozivaju da slijede Ibrahima a.s. preko Ismaila, je li tako? Apsolutno ne postoji ništa, čak ni da imaju šubhu. Znači nekada, pogotovo kod sledbenika ranijih objava, Ehlul Kitabija, naći ćemo da imaju neka ubjeđenja, imaju šubhu. Postoji neki vjerski tekst, ali su ga oni pogrešno iz neznanja ili zlonamjerno protumačili i zalutali.
Ali oni nemaju o tome da su meleci ženskog roda apsolutno ni šubhe, što je još gore. A nemaju naravno dokaz da su muškog spola, dakle, meleci su sasvim nešto izvan našeg poimanja, izvan naše dimenzije u kojoj mi živimo. To nas dovodi sada do novog pravila u našoj vjeri, a to je o gajbu, o nevidljivom svijetu, govorimo samo onoliko kako su tekstovi došli. A mi takvih tekstova imamo 3 vrste. Tekstovi koji potvrđuju određene stvari, tekstovi koji negiraju određene stvari i ono što su vjerski tekstovi, Kur'an i hadis, potvrdili mi potvrdimo. Što su negirali mi negiramo. I postoje stvari koje vjerski tekstovi su prešutjeli. Nisu spomenuli. Od edeba prema Allahu dželešanu, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i od ispravnog vjerovanja i čuvanja vlastite vjere je da prešutimo i mi te priče. Što je rečeno kažemo, što je negirano kažemo, što je prešućeno prešutimo. To je pravi ispravan stav koji vodi dobru dunjaluka i ahireta. Ulazak u ono što je prešućeno, ko zna gdje nas može odvesti, ali sigurno ne na dobro. Jer čak ako govorimo o onome što ne znamo i ako pogodimo, mi smo napravili grešku jer smo govorili o nečemu bez znanja. Znači oni ovdje ne samo da nemaju o tome pravi dokaz, nego nemaju nikakvog znanja, nemaju nikakve šubhe. Čista izmišljotina koju prenose s koljena na koljeno. I zato nastavak ajeta kaže in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Oni se povode za pretpostavkama. Znači neko nekad negdje rekao. A pretpostavke za istinu ne vrijede. Istina se mora bazirati na jasnom znanju. Upravo tome naravno svjedoči i kako je do nas došao hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje se tačno znaju predaje. Poznato je kako su Buharija i Muslim odbacivali predaje koje nisu bile u skladu sa njihovim šartovima ili tako koje su imale i najmanju trunkicu sumnje. Naravno. Jer objava, inače vjera celokupno, mora da se bazira na znanju od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovaj ajet nam je u stvari otvorio jedno pitanje, a to je pitanje na čemu mi baziramo svoje ubjeđenja. Isključivo na jekinu. Određeni šerijatski propisi, vjerski propisi vezano za neke radnje, međuljudske odnose, mogu da se baziraju na ičtihadu učenjaka. Ali ubjeđenja ne. Upravo su ubjeđenja moraju se bazirati isključivo na znanju i objavi. Da, upravo tu možda i leži na neki način problem zbog čega su iskrivljene prethodne objave poput Tevrata, Zebura, Inđila ili tako, gdje nemamo vjerodostojne predaje koje nisu sačuvane do našeg vremena, iako postoje određeni tekstovi koji svakako su i istiniti, ali zbog njihovog miješanja ne možemo reći da su vjerodostojni i Allah dželešanu svakako je samo zagarantovao da će Kur'an sačuvati do sudnjeg dana. Tako je, zato mi vodimo računa odakle uzimamo svoje ubjeđenje, odakle uzimamo svoju vjeru i odakle uzimamo svoj din. Prema tome, ovaj ajet otvara jedno važno pitanje danas, pogotovo danas, kada je, nažalost, tumačenje vjere zbog medija, vremena u kojem živimo. Postali smo svi malo selo, tamo negdje na nekom kontinentu neko je nešto rekao, to je sutra, odnosno odmah danas u istom trenutku, prenosi se ovdje. Pogotovo na socijalnim mrežama. Jer socijalne mreže danas imaju 3 problema vrlo velika. Prvo, nepoznavanje izvora. Ko zna, ko sjedi tamo negdje i ko priprema to? To se ne može prihvatiti u vjeri. Pa ne može čak ni u dunjalučkim nekim stvarima. Da li ima iko pametan da bi se preko interneta liječio, ima neku bolest i da se liječi, ne znaš ni koja ni šta je, otvoriš neku stranicu i uzmeš lijekove s te stranice i savjete za liječenje? Bi li to iko normalno radio? Ako to ne bi uradio svome tijelu, zašto bi to uradio svojoj duši, svojom srcu, svojoj vjeri? To je prvi problem. Drugi problem je velika mogućnost manipulacije tekstovima. Velika mogućnost manipulacije tekstovima gdje ti imaš određene ajete i hadise
koji su stavljeni u pogrešan kontekst ili su izmijenjeni tako da dobiješ značenje potpuno drugačije. I jedno i drugo je jako opasno i štetno za vjeru i razumijevanje. Što bi u narodu rekli, navođenje vode na svoj mlin. Da. I treće, što je veliki problem socijalnih mreža, ne postoji uravnoteženost između emocije i razuma. Jer ajeti i hadisi odgajaju nas podjednako racijom, razum nam hrane i održavaju nam emociju, mi to zovemo povećanje imana. Dok na socijalnim mrežama razuma nigdje, pumpaju se emocije raznim nekim klipovima, slikama, ovim, onim, i onda dobiješ čovjeka prepunog emocija koji ne zna šta će s tim. To nije ispravan odgoj i nije ispravna stvar. I zbog toga ponovit ću još jedan put. Zbog ove 3 stvari nije dozvoljeno pristupati vjeri tako preko socijalnih mreža, uzimati sve te stvari i prihvatati ih zdravo za gotovo. Ovaj ajet nas uči da moramo kritički posmatrati i izvor iz kojeg uzimamo vjeru, a isto tako i način razumijevanja i ono što je rečeno u kojem kontekstu, i onda treće moramo razumjeti da je vjera jedan proces. I to je stvar odgoja čovjeka i racionalno i emocionalno. Jedno bez drugog ne može. To su 2 krila kojim vjernik ide ovim svijetom. Ako je razum umanjen, ne valja. Ako je emocija umanjena, isto tako dobiješ nekog filozofa koji je suhoparan, nema od njega ništa. Ne mogu se ljudi okoristiti. Tek kada dobiješ i razum i emociju podjednaku ili bar približno jednaku, to je odgoj koji su nudili poslanici, alejhimu afdalu salatu vesselam. I onda imaš emociju koja hrani razum koja hrani emociju i dobiješ jednog zdravog čovjeka, zdravog vjernika, koga se ni naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ni ummet neće postidjeti bilo gdje da se nađe u svijetu. I svaka država bila bi sretna sa takvim stanovnikom, s takvim državljaninom, jer to je čovjek zdrav, kažem, i u razumu, i u emociji, i u ponašanju, i u shvatanju života i svijeta oko sebe. A Allah uzvišeni najbolje zna i on je najblagodarniji prema nama. Kada je spomenuo da ne vjeruju u ahiret, Allah dželešanu kaže poslaniku fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayat ad-dunya. Zalika mablaghuhu min al-ilmi inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu biman ihtada. Ti se okreni od onih koji se okreću, ne prihvataju našu opomenu, to jeste Kur'an. I žele samo dunjalučki život. Ne vjeruju u ahiret. Znači 2 problema imaju. Ne žele Kur'an, hoće da zadrže ono na što su navikli i ono što njihove duše vole već, što je rečeno u prethodnim ajetima. I žele samo dunjalučki život. Ne interesuje ih šta će biti posle smrti. To je vrhunac njihovog znanja, kaže Allah dželešanu. Ovo je pokuda jako žestoka za one koji cijeli život posvete samo ovom dunjaluku i koji, nažalost, često čujemo i neke popularne ljude i neke ljude koji su iz svijeta neke popularnosti na koje se ljudi ugledaju. Važno je ono što ćeš ostaviti iza sebe kao po nečemu da te ljudi pamte, ono što radiš, što si ti i tako dalje. To su tako kratkotrajne, tako neistinite priče da zaista, kao što Allah dželešanu ovdje kudi zalike mablaghuhu min al-ilm, njihovo znanje je samo oko dunjaluka i u vezi sa dunjalukom. Ahiret, berza, ono što su poslanici govorili, a što ih u stvari čeka, to kao da i ne postoji. Kad to spomeneš, oni okrenu glavu.
smatraju da je to nešto drugo. I ja ću ovom prilikom reći jednu važnu stvar u vezi s ovim ajetom. Nemojte da vas zavara to što su oni pomiješali dvije stvari, a to su takozvane empirijske nauke koje su povezane s ovim dunjalukom. Svejedno da li bila fizika, hemija, matematika, druge neke nauke gdje je čovjeku propisano da to istražuje, da to radi, da to može i to nije problem samo po sebi. Ali oni su pravila tih nauka koje su povezane s dokazima i istraživanjima primijenili i na vjerske duhovne nauke koje imaju potpuno svoj drugi svijet, svoj drugi izvor, svoja druga pravila. I onda kažu nauka je ono u što sumnjamo i što se može potvrditi nekakvim pokusima, istraživanjima i tako dalje. A ovo kao nije nauka, ovo je nagađanje. Pa cijela ova sura ide u tom pravcu da kaže da ovaj Kur'an i ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nije nagađanje, nego da je to od Boga objava i da je to mjerilo za znanje. Što su poslanici donijeli. I to je sasvim druga priča. I mi kažemo tu, imamo objavu od Allaha dželešanu. Poslanik koji je to pojasnio. I to je mjerilo da li je nešto znanje ili nije. Ako se podudara s tim, znanje je. Ne podudara se s tim, ne. To je razmišljanje neko i završena priča. A ove nauke empirijske koji se dokazuju nekakvim pokusima i slično, to je sasvim druga priča i tu je u redu da u osnovi sumnjaš u ono što si našao, pa istražuješ još, to je druga priča. Ovo je druga priča. A velika je grehota i šteta da čovjek proživi cijeli ovaj život i da ostane samo u tim naukama. Da o ahiretu, o svome gospodaru, o melecima, o sudbini, o džennetu, o džehennemu ne nauči ništa. Ne zbog toga što nije imao priliku. Ima priliku, ali neće. Dakle, možemo reći, profesore, da kroz život mnogi ljudi budu obrazovani, na kraju ne budu pametni, iako Allah dželešanu ih spominje svakako u kuranskim ajetima i kaže izrazimo obdarene i one koji pamet imaju. Velika grehota i velika šteta. Za njih prije svega. Jer to nije poenta cijelog života. Poenta života i zašto živimo je u sljedećem ajetu, a to ćemo inšallah u našem sljedećem susretu. Profesore, meni je bilo zadovoljstvo zaista slušati vas. Ovo još jedno tumačenje iz sure Nedžm. Nadam se da će poruke i pouke, ovi savjeti koje ste uputili svima nama biti posticaj da budemo još bolji muslimani ako Bog. Hvala vam za ovo gostovanje. Hvala vam. Poštovani gledalci televizije 5, bio je serijal Kur'an novo čitanje. U ovoj emisiji govorili smo o suri En-Nedžm. Mi smo sa vama, ako Bog da, i u narednoj emisiji. A do tada, eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.